Posle više nedeljne pauze usled aktuelne epidemije COVID-19 danas je zasedao lokalni parlament. Na 51. sednici Skupštine opštine Stara Pazova odbornici su razmotrili i usvojili predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Radost u Novim Banovcima, prestanak funkcije sekretara Skupštine opštine Stara Pazova Vesne Jovanović zbog podnete ostavke, postavljanje sekretara Skupštine opštine Stara Pazova Maje Grbić, kao i rešenja o izmeni rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije opštine Stara Pazova. Na skupštini se govorilo i o merama koje je vlada Srbije, ali i opština Stara Pazova primenila usled višenedeljnog vanrednog stanja. Jedna od tih mera utiče i na budžet opštine, znači to je da se oslobađaju doprinose na lične dohotke, svi oni koji žele u tri meseca, znači april, maj, juni, to je zaista jedan veliki udar na budžet opštine. Mislim da treba znati da budžet opštine osnovni prihod, odnosno najveći je prihod upravo iz ovog dela, iz doprinosa na platu. Tako mislim da je u ovoj teškoj situaciji opština Stara Pazova jako dobro radila, da je vodila računa o socijalnom programu onim najsiromašnijim, znate da smo delili pakete, da je bilo raznih u raznim slučajima mnogo pomoći građanima koji su ovo teško žive. Tako ćemo i nastaviti. Sednica Skupštine opštine Stara Pazova održana je bez prisustva javnosti uz primjenu strogih preventivnih mera. Inače, današnja sednica je posljednja sednica lokalnog parlamenta u ovom sazivu, s obzirom da će novi lokalni izbori biti održani 21. juna. Ja mislim da su zaista svi odbornici na određen način dali doprinos i ja se zaista svima zahvaljujem. Zahvaljujem vam se i želim sreću na ovim izborima svima koji učestvuju. Želim onima koji će biti ponovo u novom sazivu srećan rad i da i sledeći saziv bude uspešan. Onima koji neće biti da također imaju uspeh na onim poljima na kojima budu radili. Skupština opštine Stara Pazova za protekle 4 godine zasedala je 51 put, što je rekord po broju realizovanih sednica u Srbiji od uvođenja višestranačkog sistema. Od 2016. do danas donete su brojne odluke.